koliko i u kom obliku pripadnici Vojske Republike Srpske pomažu u prvoj građevinskoj fazi ove 11-kilometarske deonice, pukovnik Blagojević nam je rekao. Mi smo sada u okviru od početka stacionaže do 2 kilometra i 450 metara. Ukupno smo završili do sada u odnosu na ukupnu dužinu trase oko 25%, što se odnosi na donji stroj zemljene radove. Ovo nam je jedan od težišnih zadataka i tako se prema istom i odnosimo. Nekih većih problema u toku realizacije zadatka do sada nismo imali. Tekući i predstojići poslovi na prvoj deonci koja kreće od takozvane nule do kraja 11. kilometra buduće pruge prema rečima naših sagovornika treba da se završe do 15. novembra ove godine. Vojska također pomaže i na drugim deonicama ove za Republiku Srpsku i njenu privredu izuzetno važne i vitalne saobraćajne.